onako kako smo vam rekli pre 2 meseca, da ćemo se potruditi da kružni tok završimo do početka školske godine. To smo uradili, a pored toga smo presvukli skroz i Brankov most, svih 6 traka, što nije rađeno preko 15 godina. I jednu i drugu stvar smo uradili u tom letnjem periodu kad je moguće da se radi i mislim da smo time stvorili sve preduslove da koliko toliko se normalno krene u školsku godinu, a onda nastavljamo dalje sa novim kružnim tokom dole na bulevara Nikole Tesle i Ušće. To očekujemo da završimo do kraja jeseni, a treći kružni tok koji ide na uglu bulevara Milentija Popovića i Mihajla Pupina ćemo da ostavimo opet za leto kada bi trebala da bude frekvencija saobraćaja manja. Sa ta 3 kružna toka i jednim koji je urađen u ulici Vladimira Popovića, ostaje nam onda poslednji koji se nalazi u Zemunskom putu i Vladimira Popovića, ali on će biti urađen tek kada bude praktično završen most. Sa tih 5 kružnih tokova i novim mostom mislim da menjamo potpuno logiku saobraćajnu i saobraćajnu arhitekturu, naročito na Novom Beogradu.